Lutrija je poznata po svim onim konceptima, usude se napraviti nešto dobro, ali ovaj put su otišli dalje. Znači, otišli su doslovno u svemir. Igrati astronauta me je nešto totalno novo. Nisam uopće ni ono, znaš, u svemiri to sve, a u biti iznimno je zahtjevno. Iznimno je zahtjevno, a izgleda sve ono vrlo jednostavno, da. Mogu reći da smo imali sreće. Da smo naišli na jednog takvog kompletnog lika i vizualno i duhom i cjelokupnom svojom pojavom je definitivno utjelovio ono što smo mi htjeli od tog Rebonauta. Možeš da podignuti? Snimamo! To je jedan vrlo pozitivan dojam za sada, tako da imamo i dalje visoka očekivanja, tako da vjerujemo da će to stvarno biti super.